Na području muftijstva Bihaćkog djeluje medrese Reis Džemaludin Defendija Čaušević u Cazinu. Medresa je otvorena 1993. godine i nosi ime po najpoznatijem alimu sa ovog područja, Reisu Džemaludinu Mehmed Efendiji Čauševiću. Prva medresa sagrađena je 1867. godine i bila je drvene građe, a zapaljene od strane austrougarskog okupatora. Potom je ponovo sagrađena od kamena 1890. godine i funkcionisala je sve do 1918. godine, kada je zbog nedostatka finansijskih sredstava rad obustavljen. Potom zgrada medrese biva oduzeta islamskoj zajednici od strane komunističkih vlasti 1945. godine. Savremeno opremljena zgrada medrese u funkciji od 2004. godine i učenicima pruža mogućnost da stječu znanja uz najsavremenije nastavna sredstva i pomagala. Medrese internatskog tipa i svi polaznici borave u internatu tokom cijelog školovanja. Nastava se izvodi po nastavnom planu i programu Rijasete islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, a pored obavezne nastave, učenici i učenice učestvuju u radu brojnih sekcija. Nakon završetka školovanja u medresi, njeni učenici mogu nastaviti svoje školovanje na bilo kojem fakultetu u Bosni i Hercegovini ili svijetu.